Dragi sveštenici, zakone, sedite. Monasi, monakinje, igumanije, kušenice i ostali, svi verni koji ste došli danas ovdje na ovaj svetu manastir Nikolje, u veliku, većem broju, velikom broju, odavno nije bila puna crkva i slušali se službu sveštenika koji su prvenstveno služili sa zakonom i kor koji je pevao lepo i božanstveno i ostali koji ste bili prisutni svi i slušali ste i sada čujete. I vi ste deo manastira. Vi ste organ, jedan organ manastira i telo Hristovo, mi smo udovi tela Hristova. Jer da nije vernika ne bi mogli manastiri opstati. I crkve, da nije naroda, dobrog naroda. A vi pomažete i manastire, i crkve, i sveštenike, i sve. A mi se molimo Bogu, sveštenici se mole Bogu za vas, za ceo svijet, kao što je se Hristos razapeo za ceo svijet, kao što otac Timotej rekao crkvi, tako i mi moramo da se razapinjemo za Hrista. Kako da se razapinjemo? Ne bukvalno, nego trudom, trpljenjem, svakim dobrim delima, poslušanja, da budemo pokorni jedan drugom. Da se ne mrzimo, da se ne svađamo, nego da se slažemo. Kao što ova trpeza ljubavi. Posle molitvava, zajedničke molitve i službe, dođemo za trpezu, hvala Bogu, pa imalo da se spremi, svi ste pomogli ko mogao, jer bez vaše pomoći ne bi bila ni ova trpeza. Bez vaše pomoći nema, kaže svi, kad se udružimo, mi smo jači. Kako ono kažu svi, mi smo jači jer jedan je slab, a kad ima više, onaj jaki podrži, ne jako. Kao što ja sam slab, pa ako me neko podrži, ja sam onaj jači. I zato drago mi je i u ime igumanije ovoga manastira, ja vas pozdravljam, sveštenike i sve vas, monakinje i igumanije i zakona, i sve vas verne. Pošto ona je bolesna, ne može da, ona bi vas pozdravila, ali pošto je ženski manastir, ja sam tako izvoleo da o blagoslovu Božijem i Manije i ostalih, da kažem neku reč, ako ja grešni, David. A vi se pomolite Bogu za mene grešnog Davida, a ja ću se moliti Bogu za vas. Sve neka Bog sačuva da se uvijek sastajemo što više puta, ovako, ovo je divno, ovo je sloga i ljubav, ovo je molitva, ovo je spasenje, da bi život večni. Jer šta ima drugo na ovome svijetu bolje nego spasti dušu za život večni. Jer kad se odlazi iz ovog svijeta, ništa se ne nosi. Samo duša i dobra djela i čista duša. Jer Bog dugo ne traži ništa, samo čistu dušu. Zato se borimo, a dušu spasemo, još dok smo ovdje svijetu. I mali, i veliki, i muški, i ženski. I svi da se borimo, da nosimo Hrista u sebi i Presvetu Bogorodicu, Majku Božiju i Majku našu i sve svete, Svetog Oca Nikolaja, koga ovaj hram, kome je ovaj manastir posvećen i mnogi drugi. I svi da ste blagosloveni, zdravi i veseli i mnogo godina, mnoga je ljeta. Mnoga je ljeta.